الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم ما بعد، يسألونك عن الخمر والميسر، قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما، ويسألونك ماذا ينفقون قل العفو كذلك يبين الله لكم الآيات لعلكم تتفكرون في الدنيا والآخرة. Pitaju te o opojnim pićima i o kocki. Reci, u njima je veliki grijeh i korist za ljude. A grijeh je veći od koristi. I pitaju te šta da udjeljuju, reci višak. Tako vam Allah pojašnjava propise da biste razumni bili, da biste razmislili na dunjaluku i na ahiretu. Ovo je ajet u kome je uzvišeni Allah azzawajal pojasnio propis ili nešto što se tiče opojnih pića i kocke. Kao što je pojasnio u drugom dijelu ajeta, izdvajanje iz imetaka šerijetskih obaveznika. Jes'elunek anil hamri wal mejsir, pitaju te o vinu i o kocki. Ovo pitanje su postavili vjernici. Ovo pitanje su postavili vjernici. A riječ hamr je uzeta od glagola hamere, što znači pokriti nešto. Kao i kefara, pokriti nešto. Prikriti, prekriti, slično tome. I zato je mahrama kod žene se u arapskom kaže himar. Himar je ono što pokriva glavu žene, kosu žene, ne lice žene. Kod nas je himar pokriva šta? Lice žene, tako. Himar je u arapskom jeziku šta? Pokrivač glave. Ono što pokriva kosu, uši, vrat, to je himar. To je šerijatska definicija himara. Ali kad to prođe, je li tako, kroz preko nekoliko granica, onda se malo prepere, da mu se jedna nova forma. Zar nije poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao hadisu Ajše: La yaqbalu Allahu salate ha'idin illa bi himar. Allah ne prima namaz punoljetne žene osim sa himarom. Sa himarom, licem, ne smije pokriti lice u namazu. Osim Allahu dragi, ako se nalazi negdje na prostoru gdje vide stranci i tako dalje, u kući svoj kada klanja, žena ne pokriva lice. Iako hadis ima prigovora određenih ovome hadisu sa strane lanca prenosilaca, međutim, himar je poznat, jel tako, da je to pokriva čega? Glave. A lice pokriva nikam. Pa je nazvan himar himarom od glagola hamere zato što je pokrio šta? Glavu. Glavu šerijatske obaveznice. I sve što nešto pokriva, kaže se hamere. U hadisu, kod Buhari, kod Muslima, kaže se o hamiru anijetikom. Pokrijte vaše posude. To kad pređete na večer na spavanje, da se šeitani šire u akšemsko vrijeme, pa da se djeca povuku u kuće, pa nakon toga, da, je li tako? Pa se kaže, između ostalo, i pokrijte vaše posude. Pokrijte vaše posude. Jer ima u godini, ima jedna noć u kojoj Allah spusta epidemiju s neba. Kako došlo u hadisu kod Muslima. I da neće naići ni na jednu otvorenu posudu, da neće ući u nju.
hamiru, hamere, pokriti, pokrite posude. Kada je Ajša ostala, sjećate se njene priče, potvore, kad je potvorena sa, u vezi sa Safvanom i Mu'attalom, radi Allahu ta'ala, tim častnim ashabom. Kada je došao on, kaže, vidio me. Kada je vidio, rekao je, inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un. Kaže, ništa više sa mnom progovorio nije dok nismo stigli karavan. Nije, ni otkud ti ovdje, pa kako, pa da mi objasni, pa usput da, Ajša, spomeni mi nešto malo pjesništva, ti znaš dobro pjesništva. Imam i par, do duše imam i par snova da mi protumačiš. Ti isto nasledao svoga babe, naučila se od Ebu Bekra tumačenje snova. Riječ progovorio nije, nego rekao, inna lillahi wa inna ilaihi rađiun. Kaže, znao me prije nego što je objavljen hijab. Kaže Ajša, fahammertu vodžhi bi džilbabi, pa sam pokrila svoje lice džilbabom. Šta je uradila? Pokrila lice čime? Džilbabom. I to koriste učinjaci koji kažu da je pokrivanje lica vađib kod žene. Oni koriste ovaj dokaz. Kaže, pokrila sam lice čime? Džilbabom. Kažu, znači, džilbab je odjeća koja pokriva šta? I lice žene. A uzvišeni Allah u Kur'anu naređuje šta? Ja, ejuhan nebi, kule zvađike, obenatike, unisajn mu'minin, judnina alejhinne min dželabibihin. Spominje, jeli, odjevanje žena džilbabom. Pa kažu, jer jedan od dokaza nije on jasan u tom pogledu, stoga i postoji to razilaženje. Bitno je da je riječ hamere znači šta? Pokriti nešto. Evo, dakle, došla, znači, došla je riječ hamr. Hamr. Duševno piće. Duševno piće. Kad bi rekli da ga je haram nazvao duševnim pićem, ne bismo pogriješili. To ne može biti duševno piće nikako. Jer kad kažeš nešto da je duševno piće, duševna hrana, to poziva čovjeka, jel tako, stimuliše ga. Može biti hrana. Kako može biti duševno piće? Kad je u njemu grijeh veći od čega? Koristi. Hamr, opojno piće, vino, kako god da se kaže, a je ono što se pravi od grožđa, bilo da je prokuhano ili cijeđeno i da ima to svojstvo opivanja, opijanja. Znači, opija čovjekov razum. I sve što ima to svojstvo ulazi, znači, u isti propis. A većina islamskih učenjaka kažu sve što opija u malim količinama zabranjeno u velikim količinama zbog jasnog hadisa, ali tako? Sve što opija u malim količinama, to bi bilo zabranjeno konzumirati u velikim količinama. Oprostite, sve što opija u šta? U velikim količinama, to je zabranjeno konzumirati u malim količinama. To je stav apsolutne većine islamskih učenjaka. Doćemo kad budemo govorili o definiciji nešto ovoga, doćemo do ovoga pitanja koje je izazvalo jednu problematiku u definiciji, znači, onoga što se smatra hamrom. Pa sve što opija u velikim količinama ne smije se konzumirati ni u malim, najmanjim količinama. Uzvišeni Allah azzawajal je počastio ovaj umet time što nije propisao im propise koji su bili svi od jedan put. Ni objava Kur'ana nije bila od jedan put, za razliku od knjiga koje su bile prije toga. A nakon toga je objavljivao propise da bi olakšao ljudima. Pa negdje ima dokidanje, negdje ima postepenost u propisivanju, kao što je reč alkohol, jer kod alkohola nema dokidanja. Ne kažu dokidanje u nema dokida, to je postepenost u propisu. I to su dva različita pojma kod ufesira. Stepenovanje, postepenost u donošenju propisa i dokidanje, to je različito. To se uveliko razlikuje. Pa je to Tebarek Tala postepeno objavljivao.
Pa neki učenjaci kažu, objavljen je prvo ovaj ajet. Pitaju te o opojnim pićima. Pa je nakon toga objavljen ajet, ja, ejuhel ladine amanu, la takrebu salate, o entum sukjara. Pa je nakon toga objavljen ajet, innem el kamnu ul mejsiru, ne sabu, ne znam, ričs, min ameni šeitan, do kraja ajeta. Pa je to bilo postepenost, jer to je milost Allaha prema robovima. Arapi su bili muškarci, islam je zatekao Arape muškarci u svakom pogledu. Kod njih je bilo najveća sramota da čovjek bude kukavica, da nije plemenit, da je lažov. Imali su te vrline neke koje nakon toga samo upakovali u upakovanje islama i postala najbolja generacija na zemlji. Ali su bili muškarci kad je bilo i za konzumirati alkohol. Ovo danas, ovi sve to samateri. Šerijat je došao da ljude odvrati od svega što im šteti. Zato kad je došlo, zabrana kad je došla, kažu, ene se, uzmi, kaže, i sjekiru i polomi bačve. Niko se nije bunio, niko, dobro, hajmo vidjeti, subhanallah, može se od toga napraviti dosta ovoga ocata. Tako. Može se vidjeti, hajde vidimo, može li se to ikako drugačije prelomiti da se nešto izvuče, pa bilo šta. Nego razbijali i tekli ništa. Muškarci u svakom smislu riječi bili. Dolazi objava i znači to je kod njih bilo, ali je došla objava, pripremio od poslanika sam odgojio i tako je objava došla da je, znači, naravno ne može niko danas kazati, ali tako ja ću ići ovom objavom. Koliko je bilo između prvog i zadnjeg ajeta? 5 godina, taman, to njemu treba ti 5 godina. Više možda neće živjeti, ali tako. I onda će on to sve polako ovaj. Ne, objava je, to je kada je bila, objava bilo je tako kako je bilo. Jer bi, ljudi su, imam Ebu Davud je zabilježio od Omara, također imam Tirmizi, Rahiban i drugi, da je Omer rekao, kaže, Allahu dragi, kaže, pojasnim, kaže, po pitanju alkohola, onako, definitivnim pojašnjenjem. Pa je došao, Omer osjeti nešto, Omer preosjeća. Omer nešto kad analizira, pa je uzvišen Allah objavio ajet, jes elunek en elhamni u mejsir. Kaže, Allahu dragi, kaže, može li nam bolje pojašnjenje od ovoga? Pa je uzvišen Allah objavio, da takrebu salate u entom sukjana. Ja, ejha, ne znam, da takrebu salate u entom sukjana. Nemojte klanjati kad ste u pijenom stanju. Pa je rekao, kaže, gospodaru, može li nam i više od ovoga? To je nemoj klanjati kad spijan, ali nije to konačna zabrana. Ashabi Arapi razumiju šta značenje ajeta. Pa je uzvišen Allah objavio innama al-khamru al-maisiru an-nisab rijsu min amali shaytan fajtanibuhu la'allakum tuflihun innama yuridu shaytanu an yuqa'a bainakum al-adawati wal-baghdha'i fi al-khamri al-maisir wa yasuddakum an dhikrillahi wa an-salati fa hal antum muntahun? Hoćete li prestati? Prestali smo, gospodar, prestali smo. Ima kod imama Ahmeda u Musnadu ima rivajet da Ebu Hurajre da je rekao, kaže, zabranjene opojna pića, zabranjene 3 puta. Pa je spomenuo prvo, jes elunek en elhamni ul mejsir. Reci, u njima je veliki grije. Kažu, nije zabranjeno, veliki je grije, a nije šta? Nije došla definitivna zabrana. Pa je nakon toga došao čovjek pa je predvodio na akšam namazu, pa je pobrkao učenje, bio popio. Pa je objavljeno, la takrebu salate ontum sukjara, ne približavajte se namazu, ste u pijanom stanju. Pa je nakon toga skazalo, ovo opet nije definitivno. Pa je uzvišen Allah objavio, innem el hamnu ul mejsiru, ne sabu, ne znam, ričs. Mi nameli šeitan, fečteni buhu. Zato, dalje od toga. Kad je to objavljeno, oni su, jeste, to je sad zabrana. Ali šta ćemo, kaže Allah, poslaniče sa ljudima koji su preselili, a u njihovim stomacima alkohol. Jer su neki ljudi na Uhudu pali ko šehidi, a
u stomacima alkohol, vino. Kao šehidi, pa. Prije zabrane, naravno. Šta ćemo? Pa je uzvišeni Allah objavio lejse ala ledine amenu u aminu salihati džunahun fima ta'imu i da me teka u amen. U ajetu sura Maide doći ćemo do toga. Nemaju grijeha oni koji vjeruju i dobra djela čine, on zbog onoga što pojedu, ako budu bogobojazni i budu dobra djela čini. Nemoj, jel on to je bilo prije čega? Prije zabrano, nemoj grijeha u tome. To je tad bilo muba, dozvoljeno. Nije došao, znači, propis u vezi s tim. Ali taj rivajet je daif. Taj rivajet je daif. El Mejsir, kockanje, ali to je kod Arapa bilo kockanje strelicama, kako su već radili, način kako su oni to imali, pa bi čovjek uložio i svoju porodicu, i ženu, i djecu, sve uložio. I samo dođe ujutru ženi, pokuca na vrate i kaže, pakuj se, evo ovdje, čeka, dvije deve čekaju da povuku i robu i sve. Nema odustajanja. Nema toga da kaže, jeste, ali vidi, ja, mi smo kockali, ja sam doduše bio malo i popio. Ne možeš me, je li tako? Gotovo. Oni su bili takvi. Uložio, ženu i djecu vode. Žena roblje, žena robinja, a djeca roblje i ostaju tako. Ulagali. I Allah, i došao uzvišeni Allah sa šarijetom koji je očistio društvo od svega što šteti čovjeku i njegovom razumu i oni adorati ilhamsil, tako koje smo spominjali. Pet nužih stvari koje je Islam došao da ih čuva. Kul fihima, reci u njima je grijeh. U vinu gdje i u kocki. U njima je grijeh. Kako da ne bude grijeh u vinu kada je došao u hadisu Tabaranije, koji ima dobar lanac prenosilaca, da je poslanik sa osam rekao, kaže, el hamru umul habais. Umul fawahish, kaže, opojna pića, oni su majka nemorala, ružnih dijela, kompletno. Jer čovjek koji čini, koji pije, on je naravno uvijek podložen da uradi ono što je zabranjeno. Kaže, o ekberul kebair, i od najvećih grija. I od najvećih grija je šta? Konzumiranje alkohola. Pa, jer to izaziva, jel tako, zlo i poremećaj u društvu, nestaju granice, nestaju ljudske, moralne, sve druge norme i vrline, nego tu je, znači, šeitan u to sve umješan, a pored toga što spriječava čovjek od obavljanja namaza, spominjanja Allaha i sl. Imam Nesai je zabilježio od Osmana, radijallahu ta'ala anhu, vjerodostojno predanje, kao riječi Osmana. Kaže da je bio kod Benu Israila, Osman je rekao, kaže, čuvajte se, kaže, najvećeg zla, a to je vino, to je opojno piće, jel? To je majka zla. Kaže, bio je čovjek kod onih koji su bili prije vas, kaže, pa se je dopao u jednoj nemoralnici ženi. Kaže, pa je poslala da ga pozove, znači nema ga potrebe pozivati na nemoral, on neće pristati na to. Pa ga je poslala svoju sluškinju da ode po njega, kaže, trebamo te da nam nešto posvjedočiš. Pa kod koja bi god vrata on prošao, ona bi zaključala. Izlazi ova zaključa, izlazi zaključa. I dok nije došao na odredište. Pa mu je kazala, slušaj, kaže, nismo mi tebe zvali ni zbog kakvog svjedočenja, ništa nema od toga, nego imaš, kaže, tri izbora. Kaže, da počiniš nemoral sa mnom, ili, kaže, da ubiješ ovo dijete, ili da popiješ pa on gleda, važe, kako god nemoral, važe ubistvo, kaže, radije čašu alkohola. Pa je popio jednu, pa je nakon toga popio drugu, pa je nakon toga počinio nemoral i ubio dijete. Pa kaže, Osman, čuvajte se, najvećeg zla. Prenosi se da je
Aša, a Mejmun ibn Kajs, to je bio jedan pjesnik koji živi u džahilijetu. Ima Mejmun ibn Kajs, a nazvan je Aša zato što nije dobro vidio noću. Aša je čovjek koji ne vidi dobro noću. Vidi dan, on ne vidi noću. Pa je krenuo da primi islam. Nega spominje Medina, nega spominje da je krenuo u Meku, kako god. Pa se kaže, da su ga streljali mušrici, kažu mu, kuda ideš, tako idem, kaže kod Muhammeda. Kaže, Muhammed, kaže, naređuje namaz. Kaže, pa, zavaliti se Bogu, kaže, to je lijepo djelo, to je dužnost. Kaže, ali on kaže, naređuje, kaže, da se da nešto iz imetka. Pa, kaže, obaveza je čin dobročinstvo ljudima, obaveza je pomoći ljude. Kažu, ej, ali on zabranjuje i nemoral. Pa kaže, tako i treba. To je, kaže, ružno djelo. Kaže, a ja sam, kaže, onako starac, nemam potrebe za tim. Ali kaže, on zabranjuje i opojna pića, zabranjuje hamr. E, kaže, ako je tako, onda je drugačija priča. Kaže, ja bez toga ne mogu. Ali kaže, vratit ću se ja nazad u svoju zemlju, pa ću ovu godinu, kaže, da se namirim dobro. Da se podmiri, da iskoristi tu godinu maksimalno. Znate kao kažete, kad pušača upozorite, nemoj pušiti. Neću, kaže, evo još ovaj paket, ovo što ima. Neću, ovo još. To će te namisliti da činiš, da nastaviš. Pa se vratio nazad, pa je umri. Nije načko. Tako spominjem Kesiri, to spominjem Hišamu svojoj siri od njega. Allahu alem, moj ispravnost, to spominje kao priča koja je bila, ali tako, koja se desila navodno u vrijeme poslanika sa ostalima. Kaže se da je Kajs ibn Asim al-Minkari, da je isto tako puno alkohol konzumirao, kaže, pa jednoga dana uhvatio svoju kćerku za okne. Okne jednina od riječi oken, a to su ovi volani sala koje čovjek ima oko sebe. Došla kod njega čerka i on je uhvatio. Što je bila sramota velika. I kod njih i kod drugi, jel tako? Pa je zbog toga, kaže se da je ostavio, uradio jedan put ružno djelo. I nakon toga čovjek kad se probu, kad dođe sebi, kad mu kažu šta je uradio, čovjek vjere nema, odmah ostavio. Isto za Ebu Miheđana. Priča Ebu Miheđana. Ebu Miheđan je bio asab koji je pio alkohol. Pa bilo doveli kod sada i bilo bio akasa. To je zabilježio imam Ibn Šejbe u svojom Sanefu. Pa bi ga sad kaznio. Pa kada je bila bitka na Kadisi, Ebu Miheđan je bio u okovima. Zato što je pio alkohol. I krenula bitka, a sad je bio nešto povrijeđen, pa su ga stavili na jedno uzvišeno mjesto da posmatra tog bitke. Neće on ušli sobom direktno, nego samo posmatra, nadzire bitku, što se dešava. Pa Ebu Miheđan sjedio i ispočeo spjevavao stihove. Kaže, da sam danas slobodan, vidjela bi, kaže, druga strana, koja je Ebu Miheđan. Pa je to čula žena od sada. Ona sad ga privezao. Ali ona sebi da za pravo da ga... I on je nju upitao, kaže, hajde, kaže, oslobodi me. Kaže, ja ti garantujem, kaže, ako, kaže, preživim, kaže, sam ću vratiti ponovo sebi, kaže, lance staviti oko nogu. A kaže, ako umrem, to je bolje za vas, kaže, riješćete se moga zla. Nema više belaja među vama. I ovo kaže, pa tako i dođe. I da mu koplje, i da mu sadovu kobilu, koja se zvala Balka, i on uzješe i pravo na mejdan. Ulazi u mejdan, sad posmatra, gleda, kažu ljudi, ovo je melek. Melek došao s neba. Na koju god stranu da se okrene, poravna se što je ispred njega. Kaže sad, kaže da nije, kaže, Ebu Miheđan ostao u lancima, ja bi rekao da je Ebu Miheđan. A kaže da moja Balkan je svezana kobila kod kuće, kaže, ja bi rekao da je to Balkan. Ali nema ni od jednog, ni od drugog ništa. Završila se bitka i on se vrati ponovo nazad i ponovo lance na noge. Kada je došao, kaže sad,
mi smo te, kaže, kažnjavali, kaže, zbog konzumiranja alkohola, kaže, nećemo te više kažnjavati. Kaže, on, vallaj, sam ga pio tako rado, kaže, Allahu se, kaže, utječem, nikad više, kaže, kapi popit nije. Pa se pokajao radi Allahu ta'ala. Ano. Pa je priča Ebu Mihđena ostala poznata kao tako u historiji. Čovjek koji koristi alkohol, on postane predmet ismijavanja u jednom društvu. Jer ga niko ne drži čovjeka pijanicu za ozbiljnog insana. Nego šega i šala. Kad treba da se ismijemo, onda nam dobro dođe. I da nema drugog zla, to bi bilo dovoljno. A što se tiče kocke, kocka je ta koja izaziva mržnju i neprijateljstvo među ljudima. Glave padaju zbog kocke, gube se imeci, rasturaju se porodice i sve ono što dešava se, je tako, zbog tog zla. A ima i koristi neke za ljude. Korist je onome ko prodaje. Ko prodaje, zarađuje pare. Ljudi su dovozili alkohol iz Šama po jako povoljnim cijenama, a prodavali ga u Hidžazu po jako skupo. Pa su zarađivali velike pare. Neki kažu da je od koristi alkohola da olakšava probavu hrane, da ojačava slabića, da olakšava bolove kad je čovjek bolestan, da škrticu čini da režljivim, da čini kukavicu hrabrim, da popravlja ten čovjeka. I druge koristi. Naravno, ovo ne treba komentara, tako? Nešto što ima ovako dobra svojstva, Allah zabranio, da mi nađe još nešto da ima ovako dobra svojstva, to Allah zabranio. Nemoguće je da Allah nešto zabrani, a da u tome šteta nije već od koristi. Jer Islam važe između štete i koristi. I probava hrane i sve. I nakon toga tako ne bude zabranjeno. A korist u kocki jeste to, zbog toga što ljudi lako dolaze tako do para, bez čega? Bez umora. Pa jedan ima korist, a drugi imaju. Ti tamo doješ na one aparate. Pričao sam čovjekom koji radi programe za aparate. Kaže, programira se aparat da izbaci 10% od uloga. Znači, on mora primiti 1000 da bi izbacio 100. I on drugačije ne radi. To je nije on pametan, ništa. Nego samo pitanje ko će naletiti i čija će biti 100, što je Marko ili 2 ili 3 uložio. On ima tačno, znači, programirano koliko. I ne može, nikada se neće onaj vlasnik kafane uhoditi za glavu i bježati tamo u kuhinju i plakati. Nešto dobiješ, ali si ti uložio 10 puta više. Pa nije ovaj se nasmijao i obrodo, dok drugi 10 nije šta zaplakao. E, to je priroda kockanja. Pa su znali kolju devu i zakolju devu i onda nakon toga kockaju, pa onaj jedan mora platiti sve to svima. Davali su ponekad i siromasima od toga. I na razne načine su. Znači, koristili su kocku u razne svrhe. A uzvišenom Allahu ne treba ni sadaka, ni dobro, ni prilog, ni milostinja koja je iz harama. O ismuhuma ekberu min nefa'ihima. A grijeh je njihov veći od koristi. Jer da je samo šteta ta ahiretska dovoljna bi bila. A kako kada ima i dunjalučki mnogo šteta koje... Iz toga je poslanik samo prokleo 10 ljudi vezani za alkohol. Prokleo onoga ko prodaje i ko kupuje i kome se kupuje i koga cijedi i kome se cijedi i onoga koga toči i onoga koga pije i onoga koga nosi, onaj kome se nosi i onaj ko jede zaradu. Pa je
čovjek znači vezan u potpunosti si vezan, ne smiješ nikako učestvovati. Dođe ti čovjek i kaže, trebam, kupit ću, kaže, cijeli tvoj vinograd. Sve grožđe što se ove godine imaš, sve kupujem. Lijepo, fino. Nije problem. Samo zašto kupuješ? Znaš da će on praviti od toga vino, ne smiješ mu prodati. Jer si saučestnik. Ti ga potpomažeš što? Ne znaš, došao čovjek, kupuje manju količinu ili veću količinu, ne znaš ko je, šta je. Nisi posebno dužan ispitivati, tako dalje. Međutim, čovjek zna da prodaje nekome za za nešto što je zabranjeno, on ima u tome udio. Neki kažu, mislioci, da je ovaj ajet, odnosno da je zabrana došla alkohola zbog ovim ajetom. Jes elunek anil hamli ul mejsir. Pitaju te o vinu i o kocki. Da je zabrana došla. Zašto? Zato što se kaže fihima ismun kebir. U njima ima šta? U njima ima grije. A uzvišen je Allah kaže u suri Al-An'am kul innama harrama rabbi al-fawahiše ma zahare minha o ma batan wal isme wal bagije. Bigredila. Reci, moj gospodar brani šta? Nemoral, javni i tajni i grije. Ism. A alkohol je nazvan da je šta? Grije. Pa onda je grije. Ovo se može zaključiti iz daleka, međutim, nije ovim ajetom došlo. Kao što spominjali da nije došla naredba za hađ ajetom u etimu na hađe u lomrate lilla. Sjećate se. Nego smo kazali da je naredba došla čime? Walillahi ala nasi hijjul bejti men istata ilaihi sabila. Može određeni ajet ukazivati na taj propis iz daleka ili indirektno, to nije problematično. Ali nije prevashodno došao tim šta? Ciljem. Da propiše hađ. Ne. Ovdje je došlo upotpunjavanje hađa i umre. To je nakon što si šta? Šta? Krenuo, startao sa obredima, je u redu? Nakon što si ušao u obrede, onda da upotpuniš. Ali da startaš sa obredima, to se ne zaključuje iz ajeta. Nego to zaključuje, ljudi su dužni radi Allaha da hađi umru obave. Tako je ovdje, znači, nared, zabrana je došla. Drugim doćemo ponovo još jedan put do toga, inša Allah htjela. Nadam se danas. I pitajte koliko da udjeljuju, reci višak. Tako Allah objašnjava propise svoje da biste razmislili na dunjalu koji je na ahiretu. U prvom ajetu je upitano šta da udjeljuju, pa je uzvišen Allah spomenuo šta? Kategorije. Ljudi kojima će se udjeljivati, onda to neki učenjaci kažu ciljano s time kategorije, a ovdje je ciljana šta? Količina. Ovdje je ciljana količina. To je jedno od mišljenja kod učenjaka. A naravno, došlo je tako da je objavljen ovaj ajet povodom koga? Smo govorili, Amr ibn Džemuha. Je li tako? I govorili smo, znači, da je taj rivajet šta? Neispravljen, je li došao putem koga? Jer Kelbi je od Ebu Saliha, od Ibn Abasa. Pa smo nešto spominjali o tom lancu prenosilaca, ako nije to bilo u drugom, zadnjem predavanju ili predzadnjem, nije bitno. Uglavnom, dajte višak. Dajte ono što kad date, nećete osjećati tegobu i nećeš osjećati da je nešto tvoj imetak plah umanjen i nećeš žaliti sutradan, pa dobro, mogao sam i prepoloviti. Mogao sam i prepoloviti. Šta bi falilo da sam prepoloviti? I tako da. Jer tako čovjek uvijek ima stimulans šta da? A ti se jedan put pretrgni. I zato učenjaci kažu, bolje je konstantno davati manje nego jedan put dati puno i povučeš se. Tim prije što činiš stalno dobra djela, a poslanik kaže u hadisu šta, Ajše, najbolje djelo je ono koje šta čini se stalno, iako bilo mizerno, iako bilo malo. Jer ga čini čovjek je u stalnoj vezi sa svojim gospodarom. Pa bolje ti je svaki večer klanjati 2 rekiata noćnog namaza, nego ustati jedan put mjesečno i klanjati 30 rekiata ili 40. Da si u stalno, znači u stalnom ibadetu da si. Pa dajte ono znači što prelazi vaše potrebe
i što možete jednostavno dati što ne treba vama i vašoj porodici. Tako je skupina učenjaka iz prvih generacija protefsirala ovaj ajet. I to je sigurno, definitivno, to je ispravno razumijevanje, znači, ajeta. Kaže Mudžahid, sadaka je da se daje kada je čovjek bogat. I došlo u hadisu da najbolja sadaka je an zahri gina, da najbolja sadaka da čovjek daje kada je bogat. Kada je bogat. Došlo do duše i kada čovjek daje, kada ovaj, kod Ebu Davuda se kaže u sunenu, efdalu sadaka džehdul muqil ili džuhdul muqil, može jedno i drugo. Najbolja sadaka je kada čovjek daje, a nema. I to je došlo. Pa to je, kako kaže Imam El Munavi u svome dijelu, Fejdul Kadir kaže, to je ovisno čovjek od čovjeka. Neko kada ima, on bi dao bi, a bez mjere. A neko kad ima, ništa ne bi dao. Nego kad nema, onda se suosjeća sa. Pa to se razlikuje od čovjeka šta do čovjeka. Pa za jedne je jedan hadis, za drugi hadis i tako u toj bašti šerijeta za svakoga ima, niko ne može kazati ja sam ostao bez paja. E, svako ima, samo ako hoćeš da budeš realan i objektivan, naćeš sigurno ono što odgovara tebi tvoje prije. Ljudi neće u džennet ulaziti svi sa isti vrata, hoće li? Tako. Jer Ebu Bekr će ući na jedna vrata, je li tako u džennetu? A i mi ćemo inšala na ista ta vrata. Ili će na više vrata? Na sva. Ej, poslanik je sa Ebu Bekru posebna. A čovjeku ne smeta, braćo, da iako nije na stepenu velikana, da voli velikane i da očekuje da ga Allah spoji u džennetu sa njim, jer čovjek u džennetu biti sa njim koga voli. S onim koga voli. Neš u džennetu biti s nekim zbog svojih dijela koja ti nešto jeste, tačno dijela, imaju udio u džennetu stepenu. Međutim, ti ne možeš ovaj dostići stepen svojim dijelima, stepen Ebu Bekra nikako. Ali možeš svojom ljubavlju prema Ebu Bekru da budeš sa njim u džennetu. Pa to je ono što ti je ostalo. I meni i tebi nije ostalo. Da, dobra djela treba rad definitivno. A ne mreš dobrim djelima dostići Ebu Bekra i Omara i desetericu i tako dalje. Neki učenjaci kažu da je ovo za obavezni zekijat, neki kažu da je sadaka ispravno, da je ovo dobro na sadaka, da se ne radi obaveznom ili zekijatu. Pa su, kaže Fesir el-Kelbi, da su neki ljudi davali, dijelili kada je ovo objavljeno, pa su davali od svojih poljoprivrednih plodova i tako dalje. Nisu se ostavljali puno, pa je onda objavljeno ovaj ajet. Dajte onoliko što vas neće opteretiti. Dajte višak koji imate. Tako vam Allah objašnjava propise. Neki učenjaci kažu propise vezane za nafaku, za izdvajanje, za izdržavanje, pomaganje drugi. Da biste razmislili na dunjaluku i na ahiretu. Da biste razmislili o dunjaluku i njegovim prolaznim ljepotama, kako ljudi odlaze sa dunjaluka, milijarde imao, ide u kovčeg ili na tabut, nije to kako sodno načinu ukopavanja, ništa sa sobom ponio nije. Ništa sa sobom čovjek ponijeti ne može. Šta god da stavi u kabur, da kaže porodica umrlog, žena kaže mora sa njim milion ići. Postavio je milijarde, nek milion bar ide sa njim. Imaju pravo da otkopaju kabur nasljednici da izvedete pare. Bilo šta. Ma ne smije, braće, zato što ne smije ni mushaf staviti sa sobom u kabur. I to je kod ehlu sunneta bidat. Da mushaf ide, kažu, mushaf je imetak, mushaf je vrijedan, jer je mushaf dozvoljeno prodavati kod velikog dijela islamskih učenjaka i kažu, zašto? Mrtvi ne treba. Mrtvi je svoje završio sa mushaf. I ljudi odlaze. A ahiretske, da znate tako šta vas čeka kod vašeg gospodara, pa da težite ahiretu. Nema smetnje da imate udio na dunjaluku i to morate imati. Jer kad nemaš taj udio u dunjaluku, crvenit će se lice pred ljudima. Tako, morat ćeš tražiti, pružati ruku nekome. Zato Ibn Mubarak, kad su prigovorili zbog njegove trgovine, kaže, da nije ove trgovine, kaže, ljudi bi se smijeli, ja bi se, kaže, stalno crvenio. Jer je gornja ruka bolja šta od donje.
Spomenut ćemo još neke detalje vezane za ovaj ajet koji smatramo bitnim, ali možda će nam ostati nešto da nećemo dovršiti ili u narednom predavanju još nešto kratko spomenemo. Uglavnom, ne postoji, draga moje braće i poštovane sestre, za jedno društvo opasnija pojava od toga da budu robovi svojih strasti. To je najgore. Da ga strast voda kroz život i da udovoli svome stomaku i onome što je oko stomaka. Tačno, čovjek ima određene potrebe. I te potrebe treba kanalisati, usmjeravati i treba ih podmiriti na šerijetski ispravan način. I to nije problematično, to je propisano. U protivnom se uzvišeni Allah mogao stvoriti kao bukve. A niko nikakve potrebe nema, ni za čim. Je li tako? Ni za jelom, ni za pićem, ni za... Iako ima, je li tako? Imaju, drveće ima potrebu za vodom i za, je li tako, hrani se i zemlje. Međutim, uzvišeni Allah je to dao, ali nas je time u isto vrijeme iskušao. I pogledajte danas mnoga društva gdje žive ljudi, žive da im dođe vikend. Ne trijezni se, znači. Ili vrijeme da ne radi, ili da ode na odmor negdje, da se... Robovi, znači, svoje strasti. Ashabi su prvi samo inicijativno pitali o čemu? O alkoholu. Mislite da njima bilo drago da oni tek tako ostave i da... To je nešto što je bilo kod njih prisutno. Toga živjeli, prodavali, kupovali, trgovali, pili, konzumirali. Međutim, gospodo naš, ako je to tebi u tome zadovoljstvo tvoje, i to ostalo. Pa su pitali, znači, o stanju. Neki učenjaci kažu, mi smo spominjali, koliko smo stepeni spominjali ili ti etapa u propisivanju zabrane alkohola? 3. Neki učenjaci kažu imaju 4 stepena. Pa spomenuli ova 3 ajeta koja smo i spomenuli, kažu, uzvišeni Allah kaže: "Omin samarati nahili wal anabi tattakhizuna minhu sakran wa rizqan hasana. Inna fi zalika la ayatan liqaumin yaqilun." I vi, kaže, od plodova palme i loze pripremate opojna pića i hranu ukusnu, prijatnu. Pazite ajet. وَمِنْ سَمَرَاتِ النَّحِيلِ وَالْأَعْنَابِ Od plodova palme i loze تَتَّخِذُونَ مِنْهُ سَكَرًا وَرِزْكًا حَسَنًا Koristite, pravite, pripremate opojna pića i lijepu opskrbu. Što vi zaključujete iz toga? Baš tako. Znači da opojna pića nisu šta lijepa? Pazite, kuranskog jezika. Svako slovo na svome mjestu. Svako, ovo je bio prva poruka, prvi signal da alkohol nije lijepa opcija. Nije zabranjen. Pripremate sebi od palmi, znači, plodova i od loze, grožđa, pripremate sebi šta? Opojna pića i lijepu opskrbu. Znači, opojna pića ne ulazi. Zato onda, što bi se onda spominjalo? Zašto to nije, ne bi bilo spomenuto jedno? Dok je to spomenuto, nije isključeno da je to bila prva etapa u smislu da je prvi signal poslan da sa alkoholom ima problem. Da sa opojnim pićima ima problem. Potom je došlo jes elune, kada je hamne ulmejsir, potom latak rebu salate ulmejtum sukjara, potom ja, ejuhel ladina amnu, innem alhamne ulmejsir. Zabrano. Došlo je u hadisu koga bilježi imam Ibn Mađu u svojim sunenima od Ebu Hureyre, s dobrim lancem prenosilaca, da je poslanik, ali sam rekao, kaže: "Mudminul hamri ke abidi vasan." Kaže, čovjek koji je notorni alkoholičar, on je kao onaj koji obožava kipa. Notorni alkoholičar je kao onaj koji što obožava. Možete neko kazati, pa dobro, konzumira alkohola, nije kufor, ne izvodi čovjeka iz vjere. Tačno.
samo puko konzumiranje, ne poričujući propis, ne izvodi čovjeka van vjere. Međutim, čovjek koji je notorni alkoholičar. Jeste ikad vidjeli notornog alkoholičara, ali redovano u prvom safu džamije? To ni u filmu se nije pojavilo. Nigdje. Notorni alkoholičar je, znači, on nije ni dovršio prvu, jel tako, on je već ovaj... Ja sam se uvijek čudio kada ovako krenemo u školu, krenemo u čaršiju, pa čovjeka vidiš ide ujutru 9 sati pijen. Ujutru. Ne može ovdje. Ja razumijem sve da čovjek dolazi u 4 ujutru pijen, u 3, ali kako ti u 9 možeš biti pijen? E to ti je taj notorni alkoholičar. On se ne trijezni. To je njemu ko tebi voda. Moraš 3 litra dnevno vode popiti, kažu ljekari, ako nisi popio, ne znam, da ide biće problema i tako dalje. E on tako, možeš ga vidjeti u bilo koje vrijeme, znači da, tako. Da je ulica njegova, koliko god je široka. I došao je sličan hadis, je došao od Ibnu Abasa kod imama Ahmeda u Musnedu. Isto ovo značenje. Pa misli se, je li tako, čovjek koji to radi, nema on sa vjerom ništa, grijeh mu je veliki, želi znači ukazati na veličinu grijeha čega? Stalno konzumiranja. I došao je hadis kod Ibnu Hibana s dobrim lancem, onda je Musa Rešario, da je poslanik, ali sam rekao, trojica neće ući u džennet. Trojica neće ući u džennet. Čovjek koji je notorni alkoholičar i onaj koji prekida rodbinske veze i onaj koji vjeruje u sihr. Pa je zabrana došla opojni pića u kom ajetu? Sure El-Maide. El-Maide. To je došlo. Ja, ejuha alladina amanu, innama al-khamru wal-maisiru wal-ansabu wal-azlamu rijsun min amali shaytani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. O vjernici, zaista su opojna pića i kocka i kipovi i strelice za gatanje rijs, prljavština. Doćemo do toga kad budemo govorili suru Maide, ako nas Allah poživi, kad budemo govorili da li je alkohol čist ili nije čist. Doćemo do ovoga značenja, jer je među fakihima je ovaj, razilaženje, iako četverica učenjaka, imam pravne škole, kaže alkohol nečist. Ali doćemo do toga. Rijs, prljavština. Je li to prljavština stvarna ili je simbolična? Je li alkohol stvarna? Je li kip, kada ga dotakneš kipa, potrovo po kipu čovjek, mora li ići prati ruku? To će bude toga. Naravno, ne mora. Nije on, nije... je li alkohol stvarna nečistoća ili je simbolična? Ridžsun min ameli šeitan, šeitansko djelo, fedžteni buhu. Odreknite se toga. Zaobiđite ga. Ičtinab je znači zaobilaženje. Da biste uspjeli. Innema yuridu šeitanu e yuqi abejnekum ul'adavate ul'bagadaje fil hamri ul'mejsir. Ali kad je šeitan želi da među vas unese kavgu i neprijateljstvo kroz vino i kocku. U je sudda koman zikri Allah i da vas odvrati od spominjanja Allaha. U anis salah. I od namaza. Fehelentum muntehun. Hoćete li prestati? Ovaj ajet, u njemu ima, može se dokazati zabrana alkohola na 10 načina. Ovo nema nigdje u Allahovoj knjizi. Takve poruke, takva značenja jaka u jednom ajet, 10 zabrana. Kakvi 10 zabrana? Prvo uzvišeni Allah kaže, ovdje poredi šta? Innamal khamru wal maisir, poredi šta? Vino sa čime? Opojna pića, koristi sa čime? Kockom. I kumirima. Jel u redu? To je dovoljno kao šta? U jedan i kontekst stavlja da su isti. To je prvo. Drugo, naziva da je to rijs, da je to nešto što je prljavo. Treće, da je to amelu šeitan. Min ameli šeitan, šeitansko djelo. Četvrto, kaže, fečteni buhu, zaobiđite ga. Peto, le'allakum tuflihun, da biste uspjeli. Ako ne uradite, tako šta?
nećete uspjeti. Šesto, innama yuridu shaytanu an yuqa bainakum al-adawa. Šejtan želi da među vas unese neprijateljstvo. Wal bagda, i mržnju. To je sedmo. Wa yasuddakum an zikri, da spriječi od da spominjete Allaha. Wa anis sala, osmo. Ili deveto. Deveto, tako? Deveto. Fehel entum muntehun, hoćete li prestati više? Deseto. Na deset načina ovaj ajet ukazuje na zabranu čega? Alko. I zato ali sabima kad je došlo, kada je rekao Ebu Talha Enese, kaže ustani, kaže porazbija ove bačve, nije, oni dok su to pročitali, oni to njima savršeno bilo jasno šta se govori. Oni su to razumjeli, a sahabi su razumjeli između redova što mi kažemo, a kamo li kada dođe jasan tekst? Zašto Omer ispitivao gospoda naš, pojasna mi još to, daj nam nešto jasnije u vezi s alkoholom. Hamr u arapskom jeziku je kod nekih učenjaka samo ono što se uzima od grožđa. A sve drugo, iako ne opijalo, iako opijalo, ali nije od grožđa, nije hamr. A ja vam neću spominjati imena ti učenjaka. Jer će onda morati instalirati antivirus. A to nije dobro. Jel me razumijete? Znači, spomenom, rekli su učenjaci, kako su to mogli učenjaci kazati, jaro, učenjaci imaju definiciju šta je hamr. Pa su neki dozvolili da sve što je mimo ovoga tamano pijalo u velikim količinima da se moglo konzumirati šta u malim, da se čovjek ne opije. Pa ispadne kao da šta nije ni pio jer razum šta tu ne bi smio konzumirati da se opije. Čekaj, to mišljenje nije jako. To je mišljenje neispravno. Ispravno je znači da sve što opija u velikim količinama da se ne smije konzumirati šta ni u malim. I sjećate da smo na početku predavanja kazali da je većina učenjaka na stanovištu kom? Da sve što opija u velikim količinama da je zabranjeno u malim. To smo pripisali većini učenjaka zbog ovoga momenta. Jer se različi u definiciji. Različi znači u definiciji. Dobro, zašto ovo nije ispravno? Kod Buhari ima predanje od Enesa ibn Malika da je rekao, kaže, a većina našeg hamra, a većina našeg hamra, kaže, bila je od minel busri od temr. Bila je od busri i bila je od temra, datula. I busru su datule. Enes kaže da je većina njihovog hamra opojni pića bilo čega? Od datula. Pa onda nije ispravno kazati da je hamr samo šta? Ono što se pravi od grožđa. Je li tako? Nije ispravno kazati. Ovaj. I doćemo, nećemo danas, malo nam je vremena ostao, doćemo u narednom predavanju do predanja Ibn Omara i Omara radijallahu anhu koji je potvrđio ovaj smisao. Sjećate se kad budemo pričali, kad spomenemo hadis Ibn Omara i riječi Omara koje je kazao na minberi, koje je potvrđio ovaj smisao. Da hamr nije samo ono što se dobije šta iz grožđa. Došlo je, ovdje kada kaže Enes da je većina njihovog alkohola, odnosno opojnih pića, bila od busra i temra. Datula kada sazriva, ona ima pet stepeni, pet nekakvih onih etapa kroz koje prolazi. Prvo je da bude, prvo se zove tala. Tala, to je samo kad počne. Nakon dola dolazi beleh. Nakon toga dolazi busr, nakon toga dolazi rutab, nakon toga dolazi temr. To je stepen. Mala ona, pa onda ide, bude sva žuta. Jedeš je, ko je jeo
ona se može jesti, onako zna biti ukusna, ali se teško guta. Budu kao one kruške naše, one kada ih jedeš, zapinje, nikako je progutat, ne da. Zapinje ovdje u grlu. Ali bude onako, bude ovaj, zanimljivo bude jesti. E onda imaš kada bude pola, bude žuto, a pola bude kako? Smeđe, ide na smeđe kad se to boju. E to je taj busr. On bio posle beleha. I onda ima posle toga imate rutab, i to je najljepše. I ostalo, ako su sukeri, onda su posebne. One budu sve šta? Smećkaste. I onda se suše i prelaze u stanje čega? Koja se može skladištiti. Natula. Ne možeš skladištiti, ne možeš ovu, jel tako, svježu, nego moraš imati tako, hladnjak. Pa kaže Enes, najviše našeg vina, najviše našeg opojnog pića je bilo dakle? Iz Busra i Temra. Znači, u te dvije izgleda je to davalo najbolje šta? Najviše soka su imale. Kad se osuše, onda je manje. Ja tako. Pa je to dokaz da ne može se kazati da je hamr samo ono šta što je. Zapravo, niko nije dozvolio učenjaka da čovjek se opije, da se razumijemo. A neko ne pokuša razumije da neko od učenjaka zvonio, dozvolio šta da se? Ne, nego su definisali šta je to hamr, šta se ne smije piti u malim količinama, ako velike količine toga šta? Opijaju. Ali kažu nešto što nije te definicije, pa je oko toga on došlo oko nebiza. Nebizi je posebno piće oko koga se onda oni razišli. Učenjaci, nebizi je, ja ne znam kako bi ga kao naše danas nazvali, da li kao mošt ili da li kao nešto piće koje je bilo, a pa je oko toga postalo razilaženje. Kod većine učenjaka je to zabranjeno za konzumiranje. Pa niko nije dozvolio da se čovjek opije, nego ljudi se pozivaju šta na pravila, jer da ja da nešto zabranim za jelo i za piće, moram imati šta? Dokaza. Kažu, ovo ne pripada toj šta? Skupine. Ne možeš opće argumente koji izdošli, ne možeš vezati za tu vrstu pića, ali ne odnose se na njega. Da ne bi ispalo danas došli u Ahir Zemanu, došla skupina ljudi i oni imaju veću ljubomoru prema vjeri od učenjaka. Nema toga ništa. Nego se tiče pravila i principa i shvatanje i razumijevanje. Rahimahumullahu ta'ala. Došao kod imama Ebu Davuda sa dobrim lancem prenosilaca. Može proći. Jel? Od Nomar ibn Bešira da je poslanik sallallahu rekao, kaže inne minel inebi hamra. Kaže, od grožđa se pravi hamr. O inne mine temri hamra. I od datula ima hamr. Mi opojna pića. O minel aseli hamra. O minel burri hamra. O minel ša'iri hamra. I od vina ima opojni pića. I od pšenice ima opojni pića. I od ječma ima opojni pića. Hadis. Je li tako? Pa je šerijat došao tim svojim, i to je od odlika šerijata, jeste poslaniku je sasvim dati je zgrovit govor. Kaže jednim hadisom nešto što nakon toga ostaje, znači kada bi to ljudi primijenili u svoju praksu život. Jedan hadis bi im promijenio život u jednom društvu. Pa ne mora biti spomenuto, znači ponaosob piće koje se tiče jedne, druge. Danas ljudi izmisle iz nekakve nove biljke, kalam ili nešto tamo, i ima nova biljka. Novo drvo. Zove se čurak. Jeste čuli za čurak? Niste čuli? Nisam ni ja čuo. Novo drvo. Sad vam govorim da je novo drvo. I taj čurak ima nekakve plodove svoje. I oni ga iscijede i napravi, kažu, ne, ovo je nešto novo. Nema veze s ništa sa Kur'anom i sa sunnetom. Kako nema veze, bolo? Ima li svojstvo opijanja? Pa to je to. Poslanik rekao, sve što opija, doćemo do toga, inša Allah, narednom predavanju. Pa je univerzalnim svojim tekstovima i zato na dunjaluku, zapamtite, do vremena Adem a.s. do sudnjeg dana, šta god da se pojavi, ne može biti da islam nema stav o tom. Nemoj da ne kaže, pazite, s otim ima, islam nema ništa, ili nema o tome dokaza, ili nema o tome, ima za sve dokaze. Samo što dokaze ne znamo ja i ti, ali ima ko zna.
To je nemoguće. Jer je šarija došao da, da popravi ljudska stanja na dunjalu koji je na ahiretu i mora biti nešto, mora biti kalup u koji se mora uklopiti ta pojava. Da. Koja god pojava. Pojavi se tamo neka, ne znam, skupina hoće paradirati, hoće hodati, šetati. Tako. Ima i za nje, jel tako, odmah propis. Smiješ ti paradirati na takav način i šetati. Ona tamo skupina hoće nešto svoje da radi. Ovi hoće, ovi nešto napravili novo nekakvo, opravili proizvod nekakav novi. U medicini sve što se radi, sve. Operacije koje se vrše, presađivanje srca, za sve to islam ima šta? Ima koga? Odgovor. Imam kod kuće disertaciju u tri toma o presađivanju organa. Čovjek napisao stranicu na knjigu na preko 1200 stranica o presađivanju organa. Kaj, što je islam ima sa tim? Pa eto, ima toliko da je samo jedan čovjek sjeo, onako malo se pozahvite, napisao 1200 stranica. Da dođe drugi koji je neko učeniji od njega i da se malo više pozahvite, napisat će na 5000 stranica knjigu. Eto što ima. Nema ništa. To je naša vjera. To je blago koje samo mi imamo. I na kome nam drugi zavide? A mi im kažemo, nemojte zaviditi, živi bili, ovo je naše. Imate pravo na ovo koliko imi. Svako ima pravo da se priključi karavani i da bude bolji od onih koji su ga možda pretekli. Pa je islam znači došao sa općim propisima koji vrijede znači za ljude i popravljaju njihova stanja u svim podnebljima i u svim vremenima. Naravno, ima jedno bitno pitanje koje tiče se koje su drugi učinjaci spominjali, tiče se ovaj hašiša. To je bilo poznato kod... Pa ćemo o tome u narednom predavanju, prije što počnemo sa narednim ajetom, završit ćemo išao tada ovaj ajet, spominjit ćemo nešto vezano za haš, da vidimo kako je naša to ulema razmišljala i kako nisu dozvolili ništa slučaju prepustili, nego su samo govorili. Rahimahumullahu ta'ala. الله تعالى اللهم صل على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين الله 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 الله